Poštovani gledaoci, vi pratite vesti. Savet Agencije za energetiku na današnjoj sednici dao je saglasnost na odluku da cene električne energije za domaćinstva i male kupce za garantovano snabdevanje bude uvećena 6,5%. Odluka je doneta na zahtev javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije Beograd, saopštio je Savet. Prosečna cena električne energije za kupce koji imaju pravo na garantovano snabdevanje po regulisanim cenama, domaćinstva i mali kupci, iznosi bez poreza i taksi 8,1 dinar za kilovat čas i prosečno je veća od sadašnje prosečne cene za 6,5%, navedeno je u saopštenju. Nova cena za garantovano snabdevanje primenjivaće se od 1. septembra ove godine, a prvi računi sa novom cenom stići će u oktobru. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je da poskupljenje struje neće ugroziti životni standard građana, čak ni onih najsiromašnijih. Predsjednik Srbije rekao je da će se vrlo brzo za oko 12 dana znati ime mandatara. Najavio je da će obeležavanje Oluje biti održano 4. avgusta u Novom Sadu. Aleksandar Vučić je rekao da država želi da najveći teret krize preuzme na sebe i dodao da je sada cena struje na berzi oko 540 evra po megavat satu, dok je kod nas za građane gotovo 14 puta manje. Predsjednik Aleksandar Vučić poručio je da će cene hrane i osnovnih životnih namirnica biti pod kontrolom, kao i da cena hleba Sava u narednom periodu neće mnogo poskupeti. Naglasio je da će to biti ubedljivo najjeftiniji hleb u celoj Evropi. Radovi na Kuli Beograd, najvišoj zgradi u Srbiji i regionu, ušli su u poslednju fazu, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je završne radove na 40. spratu. Sa Vučićem radove na Kuli obišli su i ministar finansija Siniša Mali i gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić, a Mali je predsjednika informisao da su radovi na fasadi završeni i da su preostali unutrašnji radovi. Planiramo do kraja godine da završimo unutrašnje radove i da do polovine naredne godine otvorimo taj hotel u Beogradu, rekao je Mali i dodao da je 2.500 radnika svaki dan angažovano u Beogradu na vodi. Vučić je primetio da bi radnika trebalo da bude i više, ali nema dovoljno naših radnika. U tom kontekstu istakao je značaj inicijative Otvoreni Balkan i dogovora o radnim dozvolama kako bi se privukla radna snaga. Uprava saobraćajne policije MUP-a Srbije u saradnji sa javnim preduzećem Putevi Srbije i Direkcijom za mere i dragocene metale počeće sutra sa proširenim i unapređenim sistemom merenja prosečne brzine na svim autoputevima, uz pomoć kojeg će biti stvoreni uslovi za dodatno unapređenje bezbednosti saobraćaja u Srbiji. U prvoj fazi ovog projekta predviđeno je da se prosečna brzina meri na oko 50 deonica širom zemlje, saopštio je danas MUP. Pored merenja brzine, korišćenjem ovog sistema bit će moguće utvrditi da li vozač i putnici u vozilu koriste sigurnosni pojas, kao i da li vozač na nepropisan način koristi mobilni telefon za vreme vožnje. U poslednjih 5 godina u saobraćajnim nezgodama koje su se događale na autoputevima, godišnje u proseku gubilo život 40 učesnika u saobraćaju, a najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda bila je vožnja neprilagođenom brzinom. U odnosu na početak ovog meseca, kraj dočekujemo sa ozbiljnijom epidemijskom situacijom. Svi korona brojevi su poslednjih dana u porastu. Za samo 5 dana u našoj zemlji pozitivan rezultat testa na koronavirus dobilo je blizu 26.000 građana. U bolnici u Batajnici ima 7 puta više pacijenata nego pre mesec dana, ali većina njih ne zahteva kiseoničku potporu, kaže direktorka te bolnice, doktorka Tatjana Adžić-Vukičević. Porast pozitivnih slučajeva međutim, nije značajno uticao na porast broja pacijenata na bolničkom lečenju. Direktorka bolnice u Batajnici kaže da je zauzeta četvrtina bolničkih postelja. Imaju 203 pacijenata u 7 jedinica poluintenzivne nege i 1 jedinici intenzivne nege. To je 7 puta više pacijenata u odnosu na 28. jun, kada je u ovoj bolnici bilo 29 bolesnika.
U Srbiji je oko 70.000 ljudi zaraženo hepatitisom C, a od prošlog meseca za sve obolele u našoj zemlji dostupni su savremeni antivirusni lekovi, zahvaljujući kojima je moguće potpuno izlečenje, poručili su stručnjaci na današnjem skupu. Vesna Vuković-Kojević iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje podsjetila je da je u Srbiji 2018. godine bilo dostupno 5 inovativnih lekova za lečenje najtežih pacijenata i istakla da su sada novi lekovi dostupni svima koji su oboleli od hepatitisa C. Svetski dan borbe protiv hepatitisa C obeležava se danas, a iz Republičkog fonda kažu da oboleli od hepatitisa sada mogu da se leče na isti način i istim lekovima kao i pacijenti u najrazvijenijim zemljama sveta. Rezerve krvi u Institutu za transfuziju Srbije su na minimumu, ima ih samo za jedan dan, a nedostaju sve krvne grupe. I upravo zbog toga je veoma važno da se na predstojeće akcije građani odazovu u što većem broju. Poslednji četvrtak u mesecu rezervisan je za dobrovoljno davanje krvi u Staroj Pazovi, koje je ovog julskog dana proteklo veoma dobro, kažu stručni saradnici. Transfuziomobil je bio postavljen ispred zgrade opštine od 8 do 13 časova, a usled velikog odaziva sugrađana ta satnica je i produžena. Staropazovčani su i ovog puta tradicionalno pokazali veliku humanost. Ovog četvrtka na akciju se odazvalo čak 74 osobe, a njih 57 je uspelo da da krv. Naredna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi biće realizovana 25. avgusta u Staroj Pazovi, no ukoliko se stvori mogućnost, organizovana će biti i vanredna. Stigli smo do vesti iz sporta. Srpski tenisar Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale ATP turnira u Kitzbühelu, pošto je u osmini finala pobedio Rusa Aslana Karaceva sa 7-5, 6-3. Drugi međusobni duel srpskog i ruskog tenisera trajao je 91 minut, a Lajović je upisao drugu pobedu nad 37. igračem na ATP listi. Lajović će u četvrtfinalu igrati protiv austrijskog tenisera Filipa Mišolića, koji je 205. na ATP listi. U znak sećanja na tragično nastradalog prijatelja i brata, u subotu 30. jula na Staropazovačkom rasadniku održat će se drugi po redu memorijalni turnir Miloš Loncović. Turnir obuhvata fudbalsko takmičenje 3x3 kao i kuvanje gulaša, a otvaranje je zakazano za 8 časova. Za fudbal se prijavilo čak 18 ekipa, dok su za takmičenje u kuvanju gulaša prijava je otvorene do početka istog. U realizaciji turnira pomogla je opština Stara Pazova, javna preduzeća, ali i mesna zajednica Nova Pazova. Sav prihod od kotizacije i dobrovoljnih priloga biće usmeren za pomoć Miloševom 9-godišnjem sinu i njegovoj porodici. U petak pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 17 do 22, najviša dnevno od 33 do 36 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.